Vrijeme je, poštovani gledalci, za prvog gosta. Danas je on u našem banjalučkom studiju. S njim će razgovarati kolega Vladimir Šušak. Vlado, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan iz banjalučkog studija. Moj gost je ministar energetike i rudarstva Republike Srpske i predsjednik Socijalističke partije Republike Srpske, gospodin Petar Đokić. Gospodine Đokiću, hvala što ste se odazvali. Dobar dan, hvala. Evo, čuli smo upravo predsjednica Evropske komisije von der Leyen dolazi u Bosnu i Hercegovinu kako bi još jednom potakla domaće vlasti da na ispunjenje uslova za odluku o otvaranju pregovora s Evropskom unijom. Razvoj situacije nakon novembarskog odgađanja odluke za Bosnu i Hercegovinu nije ohrabrujući, no da li se ipak može očekivati nešto pozitivno do marta? Kako je vaše mišljenje, viđenje? Svakako da je od velikog značaja dolazak tako visokog funkcionera Evropske unije u Bosnu i Hercegovinu, državu koja se opredijelila za evropski put i teži ka tome da se približi evropskom putu na način da se definišu vrlo jasni principi na kojima će se to kretanje odvijati. Naravno, jedno od njih je i da se definiše drugačiji status Bosne i Hercegovine u postupku pregovora. To što u novembru nije uspjelo se može ponoviti sada, zato što da bi ste neke zakone ili uslove ispunili, da morate imati saglasnost unutar zemlje koja je članica ili kandidat za članstvo. Mislim da su se sada neke stvari pomjerile naprijed, bar je ohrabrujuće to što imamo dogovor političkih partija koje čine većinu na nivou parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i uticaju drugim strukturama kao što je predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Za mene je to ohrabrujući trenutak pred njen dolazak i mislim da taj dolazak gospođe von der Leyen treba samo da ohrabri aktere prethodnog dogovora koji se desio prije nekoliko dana da idu u realizaciju onoga što je tamo dogovoreno. Dakle, mi imamo otprilike neki februar mjesec da se u tom periodu donesu ovi zakoni koji su razmotreni i izvrše određene izmjene, odnosno donesu propisi koji su bili važni kao preduslov za određivanje datuma. No kada načelni dogovori krenu u realizaciju, obično dolazimo do političkih prepreka uprkos i financijskoj podršci Evropske unije, kao što možemo čuti danas na samitu EU Zapadni Balkan, govori se o 6 milijardi eura i tako dalje, no kad dođu političke prepreke i realizacija tih načelnih dogovora, slabe rezultate imamo. Zašto je to tako? Ja želim čestitati ovim učesnicima, ovim pregovorima prije nekoliko dana, što su procijenili ovaj trenutak kao važan i učinili su napor da se postigne neko razumno rješenje koje istovremeno može da odgovara interesima svih strana u Bosni i Hercegovini koji su zainteresovani za ta pitanja koja su bila predmet dogovora. Nije bilo jednostavno niti pokrenuti takav proces pregovora, niti se dogovoriti, ali u svakom slučaju je to korisno za ukupan napredak države ili u državi i poboljšanje odnosa unutar zemlje, odnosno potiskivanje nekog osjećaja krize i neizvjesnosti koja je u jednom trenutku postala jako vidljiva. Ona je upravo bila kao rezultat nespremnosti na dogovore. Mislim da i ova najava o kojoj vi sada govorite, da postoji taj evropski plan za Zapadni Balkan u pogledu velikih novčanih sredstava koje žele da ulože, to ne treba se pretjerano samo radovati tome. Mi znamo šta se u prošlosti dešavalo kad su u pitanju takvi projekti finansijske naravi. I niko neće od ključne principe koje ima zamijeniti za novac, bez obzira koliko je to novca. Ali ne možemo se radovati ali ni domaćim uspjesima i dogovorima kad ih nema. A zato i kažem, kada se dođe do neke faze da se nešto može dogovoriti ili da se dogovori, da tome treba dati punu podršku. Obeshrabrujuća je nekakva reakcija koja je došla, mislim da je od SDA ili gospodina Izetbegovića, da on negira taj dogovor, odbacuje njegovu vrijednost i odbacuje takav efekat takvog jednog dogovora, smatrajući da je to pogrešno i da je to štetno za Bosnu i Hercegovinu. Ja mislim da to nije štetno, da je to čak veoma, veoma korisno za Bosnu i Hercegovinu. U fokusu su najviše ove izmjene izbornog zakona. Imamo najavu blokade u Domu naroda ukoliko se taj dogovor pretoči u neki zakonski prijedlog, dakle od bošnjačkih delegata.
S druge strane, imamo OHR koji otprilike iz svog nekog viđenja tog dogovora domaćih aktera ne odustaje praktično od nametanja. Zašto je toliki problem obezbijediti taj snažni integritet izbornog procesa? Treba imati u vidu da OHR ni u kom slučaju nikada nije bio nadležan za rješavanje pitanja koja se tiču evropskog puta Bosne i Hercegovine. On je isključivo osnovan i postoji zbog implementacije Dejtonskog mirovnog sporazuma, a ne evropskog puta. Evropski put je definisan kasnije, nakon što je ovdje uspostavljen rad OHR-a. I upravo taj pokušaj da se OHR upliče u rješavanje evropskih pitanja je pogrešno i to je ono što izaziva zastoje i stvara probleme kojih i do sada bilo, a ako nastave tako, bit će ih očito i u narednom vremenskom periodu. Zato OHR treba da se potpuno potisne, da se ta kancelarija i ta misija zatvori u Bosni i Hercegovini. Čak i u situaciji kada bi imali legalno izabranog visokog predstavnika, OHR ne treba da se bavi tim pitanjem. Ovdje postoje evropske institucije koje su već instalirane u Bosni i Hercegovini i mi sa njima imamo komunikaciju i treba je održavati na tom nivou i ne samo komunikacije nego i koordinacije tih pitanja. Ali imamo i domaće aktere koji su nezadovoljni recimo tim dogovorom vezano za tehničke izmjene izbornog zakona. Da ne spominjem samo opoziciju, postoji posmatrači i oni koji prate izborne procese, pa je tako iz koalicije pod lupom danas saopštavaju da je prioritet mora biti sprečavanje dokazanih, neadekvatno sankcionisanih izbornih krađa i prevara i da je uvođenje novih tehnologija i reforme biračkih odbora da su zapravo neophodni, o čemu se izjasnilo u nekoj peticiji gotovo 100.000 građana Bosne i Hercegovine. Zašto je toliko teško te tehničke izmjene usvojiti i obezbijediti taj integritet i vratiti povjerenje građana u izborni proces? Ne radi se samo o pitanju tehničkih izmjena ili samo integriteta. Ja sam zato da se pitanje integriteta izbornog procesa definiše i zaštiti volja građana, da niko na to ne može da utiče. Ali oni koji se još uvijek bave prošlim izborima, pokušavajući da dokažu da je nešto bilo izvan nekog regularnog postupka, po meni griješi se tu nikad ništa ne može promijeniti. Dakle, to je završen. Taj proces je završen. Vođeni su sporovi, izvođeni su dokazi, vršene su provjere, vršene su kontrole i mislim da je to završeno. Imao bih i ja možda razlog da budem nečim nezadovoljan. Svako može naći neki vid nezadovoljstva, ali takav oblik nezadovoljstva ne bi trebalo da bude korišten da bi se blokirao ovaj napredak koji je postignut u dogovaranju oko izmjena izbornog zakona. Mislim da upravo na ovoj platformi oko reformi izbornog procesa treba dalje djelovati aktivno i završiti taj proces. Mislim da je ono što je tamo dogovoreno korisno za sve. To demokratizuje dalje izborni proces u Bosni i Hercegovini, sprečava zloupotrebe, manipulacije, sprečava korupciju izbornog procesa koje je očito ranije bilo kada su na razne načine mogli da djeluju posebnu dijelu nemogućnosti političkih subjekata da upravljaju mandatima koje su dobili političke stranke na izborima. To je često bio povod raznih vrsta manipulacija i zloupotreba i tako da nije to samo jedno nego i drugo. Ja mislim, vidjet ćemo kako će se razviti ova priča. Integritet izbornog procesa se može sačuvati upravo na ovaj način kako je rečeno u ovom dogovoru, da se omogući i upotreba potpuno novih sredstava, nove tehnike, nove operative, a i onaj stari model da se sačuva i da se paralelno jedan i drugi mogu primijeniti. Mislim da je to. Time se osigurava zaštita izborne volje birača. Imam nekoliko pitanja iz vašeg resora, pa da ne bi izostali. Kako vi gledate na američke ove pritiske da se okonča saga oko južne gasne interkonekcije? Pismo američkog državnog sekretara Blinkena ide u pravcu pritiska na gospodina Čovića, koliko smo razumjeli. Kako to utiče na dogovore u Bosni i Hercegovini? A znamo da Republika Srpska potencira istočnu interkonekciju. Pošto Amerika želi da se upliče ovdje i oni to stalno rade, a mislim da rade nepotrebno, da čine veliku štetu domaćim institucijama uplićujući se u ono što je naša nadležnost. I oni to vjerojatno rade za nekih sebi znanih razloga. U ovom slučaju to mogu biti komercijalni razlozi američkih kompanija koje se bave proizvodnjom i snabdijevanjem regiona u svijetu tečnim naftnim gasom. A šta bi bilo zadovoljavajuće za Republiku Srpsku? Samo zadovoljavajuće da se istovremeno rješava i istočna i južna interkonekcija. I to je principijalan dogovor koji je postignut u trenutku kada je kada se organizovala vlast na nivou Bosne i Hercegovine u ovom mandatu. Dakle, to je jedan od principijalnih dogovora bio istovremeno rješavanje i južne istočne interkonekcije. Mi želimo da razvijamo istočnu interkonekciju jer je ona vrlo realna.
Ona će osigurati daleko veću upotrebu gasa i u našoj privredi i za potrebe domaćinstava. A ova južna interkonekcija, ona je vrlo problematična. Ja ne znam ko će dati novac da izgradi gasovod kroz Hrvatsku do oko 70 km, ko će platiti izgradnju gasovoda od Zagvozda do dijelova Bosne i Hercegovine gdje se eventualno planira izgraditi takav gasovod i koristiti za potrebe neke gasne. No, ako imate dogovor, znači ide ali, jedna i druga. Jel? Dakle, ja samo želim, ja mislim da je najbolje pustiti, osigurati istovremeno da se oba interesa mogu ostvariti, omogućiti da se razvija i nova interkonekcija, da se tako diverzifikuju izvori snabdijevanja i na taj način omogući konkurencija u pogledu snabdjevača gasom. Još jedno važno pitanje. A ne monopola. Kakav je odnos Republike Srpske prema nacionalnom energetskom klimatskom planu Bosne i Hercegovine? On nije usvojen do kraja prošle godine kako je planirano. On se pregovara, radne grupe rade, angažovali smo stručne ljude i mi iz našeg ministarstva i vlade i također. Kakve primjedbe ima Republika Srpska? Pa mi nisu prije toga, nisu primjedbe Republike Srpske da se ne bilo ih je, ali, ima da. Naravno, ali da. Ima i druga strana svojih stavova i to treba usaglašavati. Mm-hmm. Dakle, radi se o pitanju kvota, odnosno energije koja će se ovdje proizvoditi, kog obima će se u ovoj fazi osigurati proizvodnja zelene energije, koji su to izvori, je li to solar, je li to vjetar, hidro, ili evo da kažemo šta sa postojećim termoelektranama i statusom tih elektrana u nekoj tu je bilo primjedbi da nema preciznih rokova odustajanja od ugla. Pa nema, ne možemo, da li se to može definisati? Ne možemo ni imati mi precizne rokove, nije ni fair da to uradimo zato što to i Evropa još ne može da uradi. Evropa je u jednom vremenu imala vrlo ambiciozne planovi. Ti su planovi postojali prije 2, 3 ili 5 godina, sasvim drugačije definisani nego što su sada. Oni već sada, nakon ove rusko-ukrajinske krize i rata koji se tamo odvija i ogromnog poremećaja koji je Evropa sama sebi stvorila donošenjem nerazumnih odluka i odbijanjem saradnje, preuzimanja gasa od Rusije i pokušaja da potpuno istisnu ruski gas ovog tržišta, oni su napravili veliki poremećaj u energetskoj sferi u Europi koju Europa izuzetno skupo plaća. Ali isto tako prije nekoliko dana je savjetodavni odbor Europske unije uputio poruku dakle institucijama europskim da moraju da ubrzaju tu energetsku tranziciju. To je jako važno da se i na globalnom planu odvija taj proces prihvatanja tih ključnih principa koji vode ka tome da se izvrši dekarbonizacija, da se smanji emisija CO2 u svim velikim ložištima, pa i u termoelektranama, da se potisne ugalj kao energent. Naravno da to nije jednostavno, to je jako skupo, jako zahtjevno. Imate evropskih država koje koriste ugalj kao energent još uvijek 80 i više od 80% kao što je Poljska. Nije to lako, to je više od 10 velikih ugljenih bazena koje oni moraju da zatvore, da opuste ljude. To se radi sa milionima ljudi koji će, stotinama hiljada milionima ljudi koji će biti pogođeni time. Imate situaciju u Njemačkoj koja je skidala u prošloj godini vjetroelektrane da bi aktivirala rudnike uglja i da bi opet mogla da aktivira termoelektrane. Dakle, nije Evropa u ovom času, to pogrešno predstavljaju te informacije. Europa nije homogena po ovom pitanju, dakle nije potpuno usaglašena šta želi. Ili, u stvari, oni znaju šta žele, ali nisu sada više sigurni u rokove kako će to realizovati. Mm-hmm. Ali i naša, da kažem, i Republika Srpska, pa i Bosna i Hercegovina se opredijela da će učestvovati u procesu dekarbonizacije. Ima li političkih prepreka u našem NEC-u? Političkih prepreka u tom smislu nema, ali ima određenih, da kažem, otvorenih pitanja. Mm-hmm. Dakle, mora se sačuvati ta nezavisnost koju u energetici imaju entiteti i njihove nadležnosti koje imamo. Ovdje se radi i o nacionalnom energetskom klimatskom planu i o klimatskom planu koji treba donositi. Jel postoji tu saglasnost? Ne postoji još uvijek, ali se pregovara. Uh-huh. Jako je važno da mi imamo okupljene ljude oko tog pitanja koji radi na tome. Ozbilj... Radne grupe rade, evo, da ne kažem, i ovi danas su imali određenu razmjenu informacija, razmjenu podataka i dalje, dogovore kako će dalje nastaviti ovu aktivnost. Ozbiljni projekti podržavamo. Najavljeni su kada je riječ o izgradnji obnovljivih izvora energije, ali uz prilične probleme u pogledu primjedbi na dodjele koncesije, u pogledu prenosnih kapaciteta, kakvi su kriterijumi propisani i da li ima zakonski nedostataka u tom pogledu? Nemamo mi zakonski nedostataka, mi samo imamo strah od toga da li će svi naši partneri kojima smo mi omogućili da zaključimo ugovor o koncesiji za izgradnju solarnih ili vjetroelektrana, da li će biti u stanju da te projekte isprate, da li imaju osigurana financijska sredstva. Mi se suočavamo sa drugim problemom.
To nam prenosi investitori sa kojima smo mi ustupili u partnerstvo, da evropske banke, ne samo ove EIB i EBRD kao važne evropske banke za posticaj razvoja evropskih regiona, nego i komercijalne banke u Europi su poprilično uzdržane i rezervisane prema projektima koji idu u Bosnu i Hercegovinu. Oni su nevjerovatno loše ocijenili Bosnu i Hercegovinu, dali su nam izuzetno nizak kreditni rejting koji nije realan. Nije realna ta ocjena. Mi sigurno kao država zaslužujemo daleko veći kreditni rejting. Pokazatelji koje mi imamo nisu onakvim kako ih oni žele predstaviti i zašto su ih predstavljajući na taj način koristili da bi odredili tako, da bi definisali tako niza kreditni rejting Bosne i Hercegovine. Mislim da se ovdje radi utjecaj neke politike koja želi da obori kreditni rejting Bosne i Hercegovine i da na taj način eventualno izvrši neki dodatni pritisak na donosioce odluka da idu u nekakve reforme koje navodno Europa od njih očekuje. To je potpuno pogrešno za ekonomski život u ovoj zemlji koji pogađa jednako i Srbi i Bošnjake i Hrvate. Da li postavljaju pitanje ko su ti investitori ili pa možda i to, možda se i tu. Ne sporim čak i takvu varijantu da gledaju nacionalni preznak investitora. Da li su to evropske firme, da li su to neke domaće, da li su to neki drugi partneri sa azijskog područja i tako dalje, van evropskog područja. Dakle, mislim da jako griješe prema nama. Oni su nekim drugim državama Balkana dali daleko veći kreditni rejting, a ja sam uvjeren da Bosna i Hercegovina, bez obzira na sve probleme koje imamo, nije na tom nivou da bi bila tako nisko ocijenjena, a tako nizak kreditni rejting povećava troškove finansiranja i dovodi u pitanje isplativost projekata pod tim financijskim uslovima pod kojima bi banke nama mogle da odobre kredite. I zato se financijeri, dakle kompanije koje treba da uđu u te kreditne aranžmane, uzdržavaju da zaključuju ugovore pod ovim uslovima koji su za njih krajnje nepovoljni. I to je vid jedne vrste sankcija kojima smo mi izloženi apsolutno nepotrebno. Sa druge strane, od nas očekuju da idemo ka Europi, da savladavamo prepreke koje postoje na tom putu. I ubrzanje energetske tranzicije. Da ubrzavamo energetsku tranziciju, a sa druge strane, kad mi treba da damo doprinos, upravo energetska tranzicija se zasniva na tome da se poveća obim proizvedene energije zelenih iz obnovljivih izvora i solara. Nadam se da ćemo imati vremena za još jedno važno, vrlo važno pitanje. Uvođenje CBAM taksi na štetne emisije ozbiljno bi moglo da poremeti čitavu ekonomiju, posebno izvozno orijentisanu, ukoliko ne bude pripremljena. Hoće li biti uspostavljeno unutrašnje tržište emisijama po ETS modelu kako bi smo zadržali i imali veću korist za vlastitu energetsku tranziciju? Mi ćemo dio svojih planova pa i obaveza iz tog paketa mjera sigurno realizovati i raditi na realizaciju toku ove godine. Primjena CBI modela je sporna ne samo za nas, nego je sporna i za europske države. I oni već sada diskutuju o tome na koji će način i kakve će efekte imati primjena tog modela na ekonomiju europskih država. I mislim da oni sada traže nešto drugačiji pristup, čak što više osjećam tu fleksibilnost u pogledu i graničnog datuma kome se govori, to je 1. januar 2026. godine, kada bi model trebalo primijeniti. Da li se možemo mi sad pouzdati u to da će biti prolongirano? Mi treba da radimo na našim reformama koje smo mi započeli, kako Republika Srpska, tako i Federacija, i ja razumijem, shvatio sam bar iz komunikacije sa odgovornim ljudima u federaciji da oni također žele raditi na tome. Mi ćemo raditi na tome, mi smo se na to ne samo obavezali, nego mi procjenjujemo da to treba da učinimo i mi idemo u tom pravcu da slijedimo taj put reforme, ali naravno neka niko ne gaje iluzije da ćemo mi donositi one odluke koje će ugroziti našu ekonomiju. Mi na to nemamo pravo. Mi ne možemo jednostavno ugasiti život u Gradskoj ugljeviku ili u Kakinju ili u Tuzli zato da bi ispunjavali evropske zahtjeve. Prvo Europa treba da riješi neka svoja pitanja, po tom pitanju da ona pokaže da li je ona dosljedna u svemu tome, zato što je utjecaj na klimatske promjene u širem prostoru dalje od Europe su upravo izvršile razvijene zemlje, bogate zemlje koje su obogatile na uništavanju prirode, na ugrožavanju i klimatskim promjenama, a sada od nas siromašnih zemalja traže da mi slijedimo i pod jednakim uslovima da provodimo te politike koje provodimo. Da ćemo imati prilike o tome malo duže da razgovaramo. Hvala vam na ovom kratkom razgovoru. Moj gost bio je ministar energetike i rudarstva Republike Srpske, gospodin Petar Đokić. Toliko iz banjalučkog studija za danas.